القول قول الصوارم كي تسترد المظالم حتى الأراضي نساموا رسول أهل العزائم. القول قول الصوارم كي تسترد المظالم حتى الأراضي نساموا رسول أهل العزائم. القول قول الصوارم كي هذه يا رب الله لغة شقة يا سلام Kako šeitan je, on dolazi, on zaključa. A vidi se ponije, ne zna šta će. Vidi da je napravio džehennemski korak. Sramio te možda. Kaže, sad kad izlazio, ima kaže pismo, to su mupce, kao da se ne može više drsiti. Rekao, ne mora on ih drsiti, žavati, to neka nas uopšte. Kaže, pa mi je fino, kaže, bez rasta, ne, da ne bude problema. A rekao, mi je fino, neće nikakvih problema. Fino reći otjerijete da vas pismo. Ima Allahovo pismo, tamo čeka na nas, mi smo ga pročitali. Ja ne misli da smo mi tako naivni. To drugo krilo, ajde, ajde, sad. Sve. Jedno stano, sam treba znati. Ne mora brati. Na kođu, jako kasne ja. Dobre, brati, na kođu. Zaključavaj sad. Neka malo su mi prikoči, da prosim neksa. Da ne puješ bave. Treba ono vratiti, on neće biti jasno. Treba vratiti, sam vratiti, ono neće biti jasno kako. Ne, stoji ječi, prijatnije kad sad sve, ali ono ostaje. A ovo, ovo je bagane gore, gore. Da, oni svakako imaju lažnih kerameta. Rek se lako. Kako krene iskreno, pa makar i da kasni, Allah je stane. بسم الله حياكم الله كيف حالكم لباسنا يا فهد شكرا دايما معك يشكر اليوم Nije nastavljeno. Šta? Nije dobro. Uživo sam. Bo se vrlo. Ovo dobro je. Dobro. Nisam nio nikada. On je transport. Najdje, on je tu. Dugo vremena, pa šeća. Ovo su svježe.
Ultimo vreme na sjednom mjestu. Šejh onaj plakat što je bio u džami, kada je pada ono za kible, skinuo. Za? Za ono akibe što je bilo u štijenju za, za kible, kada je skinuo. Jesi čuo dijelu u Saudi, zemljam? Vidi. Poslije predavanja, ne? Ima predavanja i sa uvijećem. Ma vidi je ovo ima. Neki profesor. Ima vidi je profesor. Ima vidi je profesor. Ostala nas je... صحابيين في جهة ما هي الحاكمة على كل شيء يا تحرس الناس لا حول ولا قوة إلا بالله
لا إله إلا أنت سبحانك لا حول ولا قوة إلا بالله. أنا قريت درس الشيخ أبو اليمان مزوني. من القارئ فيقرأ القرآن وجبريل رب قصيدة ما شاء الله سيد مئاية لا والقارئ ما شاء الله لا أرد له وقالوا ما هذا سمع بيجي ما قالت عليك نغلس قالوا ما هذا سن يأكلوا طعاما كيف تقوليش؟ مداش مصعب أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وقالوا ما هذا سن يأكلوا طعاما ويمشوا طعاما يوم يحشرهم
يحشركم وما يعبدون من دون الله فيقولون أأنتم أضللتم عبادي هؤلاء أم هم ضلوا السبيل قالوا سبحانك ما كنا نغيب ولكن متأتهم وآباؤهم حتى نسوا الذكر وكانوا قوما بورا فقد كذبوكم بما تقولون فما تستطيعون صرفا ولا نصرا ومن يصرفكم يذقكم عذابا كثيرا فما ارسلنا قبلك من المرسلين الا انهم ليأكلون طعاما ولحما وجعلنا بعضهم ببعض فتنة أتصدرون وكان ربك بصيرا فقال الذين لا يرجون لقاءنا لولا أنزل علينا الملائكة أو يرى ربنا فقدنا قد استكبروا في أنفسهم وعتوا عتوا كبيرا يوم يرون الملائكة لا بشرى يومئذ للمجرمين ويقولون حجرا محجورا فقدمنا إلى ما عملنا فجعلناه هباء منثورا أصحاب الجنة يومئذ خير مستقرا وأحسن مقيلا ويوم تشقق السماء بالغمام ونزل الملائكة تنزيلا الملك يومئذ الحق للرحمن فكان يوما على الكافرين عسيرا ويوم يأتي عطاء الظالمين على يديه يقولون يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا يا ليتني لم اتخذ السلام من قريبا Ali je ovaj on govori šta je ovom poslaniku. On hranu uzma i pod krdurima voda. Trebalo je da mu se jedan melek pošalje da zajedno s njim opominje. Ili da mu se spusti kako blago. Ili da ima vrt iz kojeg bi se hranio. Nevjernici još govori, vi samo začarano čovjeka slijedite. Vidi što o tebi oni govori, pa onda luta i pravi put ne mogu da nađu. Neka je uzvišen onaj koji ti ako hoće može dati bolje od toga. Vrtove kroz koje rijeke teku i dvorove. Oni čak i čas oživljenja porču, a mi smo za oni koji čas oživljenja porču pripremili vatru razbrata. Kad od njih bude udaljen toliko da je mogu vidjeti, ključe kako gnjena kuća i od bijesa kući.
a kad budu bačeni u nju i tjesnac vezani u ruku, propast će tamo prizivati. Ne prizivate danas jednu propast, nego prizivate mnogo propast. Već stavlja bolje tu ili vječni džennet, koji je obećan onima koji se Allaha budu bojati. On će im nagradu i prebiva, on će im nagrada i prebivalište biti. U njemu će dovijeka sve što zažele imati. To je obećanje gospodara tvoga. On će imati pravo da to išti od njega. Pravo da to išti od njega. A na dan kad ih on zakuka i oni kojima će se pored Allaha hranjali, te upita, jesam vi ovi rokove moje u zavodu zavali, jer su oni sami s pravog puta zavljuka. On će reći, hvaljenec ti, nezamislivo je da smo mi pored tebe ikakve zaštitnike uzma, nego ti si ovima i predsima njihovi dao da uživaju, pa si zaporao da te se sjećaju. Oni su propast zaslužili. On će poreći to što vi govorite, a vi nećete biti mogućni da mučenje otkloniti, niti da pomoć nađe. Onom je od vas koji je njemu drugi smatrao ravnim, da ćemo da patnju veliku iskus. Mi prije tebe nismo poslali jednog poslanika koji nije jeo i potrebno mogu. Mi ćemo da jednu drugim iskušenje dobiti, pa izdržite, a gospodar tvoj vidi sve. Oni koji ne vjeruju da će pred nas stati govori, zašto nam se ne pošalju meleki ili zašto gospodara svoga ne vidimo. Oni su zaista u dušama svojim oholi, a u nepravičnosti su sve granice prešli. Onoga dana kad ugledaju meleke griješnici se neće radovati i zbriviti, sačuvaj nas Bože. I mi ćemo pristupiti dijelima njihovim koji su učinili u prahu peko ih pretvoriti. Stanovnici dženeta će tog dana najbolje prebivalište i najljepše odmaralište imati. A na dan kad se nebo rastvori samo tenak oblak pojavi i kad se melek sigurno spusti, tog dana će istinska vlast biti samo milostivoga, a bit će to mučan dan za nevjernike. Na dan kad nevjernik prste svoje bude prizao govori, kamo sreće da sam se uz poslanika pravog puta držao, kamo sreće je teško meni da toga za prijatelja nisam uzeo. On me od Kur'ana odvratio nakon što mi je dopućen bio, a šejtan čovjek uvijek ostavlja na cjedu. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله الله تعالى بالحق بشيرا ونذيرا ودائيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، كل بدعة دلالة، وكل دلالة في النار. ثم أما بعد، أيها الإخوة الكرام، أيها المؤمنون والمؤمنات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله سبحانه وتعالى زحولا njega slavimo i njega veličamo, njemu se subhanahu wa ta'ala pokoravamo, od njega subhanahu wa ta'ala uputu tražimo. Koga on uputi na pravi put, taj je upućen. Koga on jelle še'nuhu pravedno u zabludi ostavi, nema tog koji će ga na pravi put uputi. A zatim zaista je najispravniji govor Allahov govor, a najbolja uputa njegova roba i poslanika Muhammeda sallallahu alaihi ve sellem. A najgore stvari po din su novotarije, stvari neutemeljene na riječi Allaha subhanahu wa ta'ala, niti na riječi njegova poslanika alaihi salatu wa salam, a onda su nepravedno i džehlen pripisane Allahu subhanahu, poslaniku njegovu. Zahvala Allahu subhanahu wa ta'ala koji nas je okupio ba'da salati l'asri, nakon kidijskog namaza, da u jednoj od Allahovi kuća provodimo trenutke uz Allahov govor, razmišljajući o značenju onoga što jelle še'nu je poslao da bude poukom i ibratom onima koji pouku prihvataju. Jer u govoru stvoritelja subhanahu wa ta'ala su pouke i poziv robu
da spozna kako treba na ovom svijetu živjeti i da čovjek zna razlikovati dobro od zla, da zna kome se treba pokoravati i šta treba slijediti i kako provesti kratak život na ovom svijetu kako bi time zaradio vječnost, jer svako na ovom kratkom prolaznom svijetu ima priliku da se opredijeli da li da slijedi ovaj put ili onaj, ovaj pravac ili onaj pravac. Zato izbor, znači čovjek je sam taj koji se opredijeli koga će slijediti. I u proučenim ajetima, kako vidimo, na sudnjem danu će se kajati onaj koji je uzeo za sljedbenika nekoga drugog osim onoga koji je upućen. Znači onaj koji je slijedio zabludu, povodio se za drugim, imao riječima poslanika alejselatu vesselam, takav će se kajati i reći: ja lejteni lam ettehid fulan al khalila, a da Bog da nisam to i to uzeo za prijatelja. Zbog čega? Lakad adalani ani zikri ba'da idjani wa kana shaytanu lil insani khazula, on me je odvojio od sjećanja na Allaha subhanahu wa ta'ala nakon što nam je došla uputa. I zaista je šeitan taj koji čovjeka prevari. Znači šeitan sve čini da čovjeka povede sa sobom kad ga povede na glas. A iskren prijatelj da ne ostavlja, on ostaje na uput i uporan, ostaje od onih koji se na Allaha subhanahu wa ta'ala oslanja. I upravo to je dokaz da istinski vjernici nisu kao oni koji su zabludi, jer onaj ko slijedi uput i pravi put, on je taj koji ostaje na tome dok zabluda sama po sebi padne. Zato je dokaz da onaj ko se čvrsto drži upute, da takav će biti spašen, a onaj ko se krivo opredijeli, uzme sebi za zaštitnika nekoga drugog mimo vjernika, takav bude od onih koji su propali. A djelje ženu u ajetima koji su s nama u ovom dersu sedmičnom u suratu Al-Furqan, kako smo vidjeli, Allah subhanahu wa ta'ala je poslao Muhammed alaihi salatu wa salam da opomene da ne obožavaju nikog drugog do Allaha jednog subhana. Kada su mu rekli ti si, zašto mu nije dat bašća u kojoj će biti raznorazni plodovi, zašto mu nije dat bogatstvo i slično ako je on poslanik, šta ti me aludiraju? Kao hoće da kažu, ova mi nećemo slijediti obična čovjeka, treba nam nešto posebno, kao da Muhammed sallallahu alaihi ve sellem i ono što donosi, znači nije dovoljno da im bude dokaz da je on sa istinom došao. Naprotiv, to nije ništa drugo do ispirka, njima nije stalo da slijede uputu, pa zbog toga se time pravdaju. Ali Allah dželle šanu iz mudrosti odabire ko će biti poslanik, kome će dati poslanstvo, kome će dati imetak i slično. Znači to je Allahova odredba dželle šanuhu, kad izabere nekoga za poslanika alejhi salatu vesselam, na nama je da ga slijedimo i da znači budemo od onih koji ne kontriraju Allahove odredbe. I svi oni koji su kontrirali poslanicima alejhim salatu vesselam, okončali su kasnije poniženo, jer dželle šanuhu je taj koji štiti svoje poslanike alejhim salatu vesselam, a one koji se suprotstavljaju Allahu poslaniku alejhi salatu vesselam moraju doživjeti poraz. Zato dželle šanuhu daje i razjašnjava da je sve jedan poslanik alejhim salatu vesselam bio od onih koji jedu i piju, koji je hodio po trgovima kao i drugi ljudi, jer su to rekli upravo kao vid tirada, prkosa, odbacivanja da slijedi ono što Muhammedun alaihi salatu wasalam dostavlja ljudima. Kaže jale še'nu, bada uzu billahi mine shaitanir rajim, wa yawma yahsuruhum wa ma ya'buduna min dunillah fa yakulu a antum adlaltum ibadi haulai am hum dallu sabir, قالوا سبحانك ما ينبغي لنا أن نتخذ من دونك من أولياء ولكن متعتهم وآباءهم حتى نسوا الذكر وكانوا قوما بورا فقد كذبوكم بما تقولون فما تستطيعون صرفا ولا نصرا ومن يظلم منكم نذقه عذابا كبيرا. الآيات سلمنا يستي وسمنا يستي دبتنا يستي آيات من سورة الفرقان
جل شأنه قد كاسي ويوم يحشرهم وما يعبدون من دون الله أكالبدو أكوب لأني أني i one koji su oni obožavali mimo Allaha subhanahu wa ta'ala. Pa kada Jelle Šanu kaže e antum adlartum ibadi haula, jeste li vi ti koji ste ove moje robove odveli u zabludu ili su oni sami to učinili? Jelle Šanuhu kaže Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala da upravo Isa alaihi salatu wassalam na sudnjem danu će reći onima koji su ga uzeli za božanstvo, da li je on i Marijama alejhi salatu vesselam, da li su oni bili ti koji su pozivali da im se robuje, da budu božanstva? Kalu subhanak gospodaru ti si slavljen, ma yanbaghi lana an nattakhidha min dunika min awliya, ne dostoji nama da nekoga drugog uzimamo mimo tebe za zaštitnika. Walakin mata'tahum wa aba'ahum, nego si ih ti ostavio da jedno vrijeme uživaju oni i njihovi očevi, tako da su zaboravili knjigu i opomenu. I oni koji ne slijede pravi put, oni provode u zabludi određeno vrijeme, oni i njihovi preci u lažnom vjerovanju sebi traže smisao. Allah dželle šanu nije ih odmah očistio, uništio, ostavio im do određenog roka da čekaju, ali na sudnjem danu dželle šanu će im pravedno presuditi. A oni su bili od ti koji nisu vjerovali i bili su od naroda u kojima nema hajera. Znači, narod koji nije slijedio uputu, narod koji nije slijedio poslanike i riječ koja je objavljena poslaniku ali se to selam stvoritelja subhana, ti i takvi ostali su određeno vrijeme. A kad je u pitanju poslanika ali se to selam, wa ma arsalna qablaka min al-mursalin illa innahum la yakuluna ta'am wa yamshuna fil aswaq, jalla shanu ma yadla odgovor da Jelle Šanu nijednog poslanika prije nije poslao, a da nije bio od onih koji jedu hranu i hoda po pijaci, u mjestima gdje se ljudi okupljaju. Znači, nije bio odvojen od njih da živi nekim posebnim životom mimo naroda. Znači, da ne jede, da ne pije, da bude kao poslanik, da ima nekakve izuzetan statut, pa da ne živi običnim životom. Naprotiv, sve jedan poslanik, jeo, pio, ženio se. Znači, živio životom kojim oni žive. I zato nemaju pravo na to da traže da Muhammed sallallahu alejhi ve sellem bude nešto izuzetno kako oni hoće. Naprotiv, to je samo spletka koju im šejtan donosi da ne bi slijedili poslanika alejhi salatu ve selam. I zato Dželle Šanu kaže: "Wa ja'alna ba'dakum li ba'din fitna." Mi smo učinili vas jedne drugima iskušenjem. Kako? Znači, da oni koji vjeruju budu iskušenje onima koji ne vjeruju, a oni koji ne vjeruju budu iskušenje onima koji vjeruju. Vođalna ba'da kule ba'din fitne. Nevjernici srljaju u kufr, sva vrata kufra otvorena, pozivaju u zabludu, vjernici idu pokoravaju sa Allahu subhana. Ona je božala Allah jednog, ona na iskušenje si jedan drugo. Ovaj hoće džamin, oći da izađe džamin. Znači, jedni i drugi ima smo iskušenje. Zašto? Zato što se na takav način upravo dokazuje ko je sljedbenik ovoga pravca i ovoga puta, a ko nije. I kako kaže sallallahu alejhi ve sellem u hadisu da Allah subhanahu wa ta'ala bi sahihi anahu alejhi afdalu salatu wa salam khuyira bayna an yakuna nabiyan malikan aw abdan rasula fa ikhtara an yakuna abdan rasula, da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem khuyir, bilo mu dato da izabere da bude poslanik koji će biti kao vladar, melik. Znači, da bude poslanik i da ima vlast, da bude onaj koji upravlja svim, da mola da ne vlast. Šta je izabrao? Jakuna abdan rasula, da bude obični rob kao poslanik, jer je iskušenje kad imaš vlast. I da mu je data vlast, da nešto mnogi bi rekli, o, pa ko je njemu? Allah subhanahu wa ta'ala je taj koji pravedno
dodjeljuje robu ono što mu pripada, ali ovo je mudrost i hikma da je sallallahu alejhi ve sellem dao mu da mogu da bude ovo ili ono. I zato znamo kada su mu došle vođe Kurejšija pa mu ponudili metak, vlast, žene, sve od ovoga svijeta, što je rekao, kad bi mi dali sunce u desnu ruku, a mjesec u kamar u lijevu, ja se ne bi ostavio ovoga čemu. A sad daj je Haru, nemamo vizu za mjeseci, ne da nam cijeli da idemo u džaniju. Zabranjen dolazak u mjeseci, mažala ili že kućama. Tako, sallallahu alaihi wa sallam, kad su ga napadali, kad su kamene bacali po njemu, kad ostavio je povuko se od daveta, la Allah. U tome je primjer i uzor. Djele ženu želi da vidi i dali smo mi kako se vrata otvara, jedna i druga, ja vam bih. Allah subhanahu jebtelina, hel nahnu thabitina ala l'haq, hel nahnu nuridu bujuta Allah, hel nuridu tiha zahraha. Iza insan ahlasa fi šeji, fa Allah subhanahu wa ta'ala jesir lehu. Ako rob je iskren i stalo mu je da Allahova riječ bude uzdignuta na zemlji i na tome ustrajava, djele še'nuhu će ga pod pomoći u tome. A poniziti protivnika i onoga koji se bori protiv toga što je istina. I zato mnogi nisu svjesni što znači davet, što znači pozivanje Allahu subhanahu wa ta'ala, što znači oživljavanje Allahovi kuća i vraćanje roba i nizi i provođenje vremena u Allahovim kućama. Oni su od Allahovi kuća šta pretvorili? Zatvor 50 minuta unutra, ajmo vani. Či takav odnos prema Allahovim kućama od strane onih koji vjeruju? Da, znači takav odnos je upravo vid dokaz koliko su daleko od staze upućeni, koliko su Allahove kuće zapostavili, koliko se odnosi nemarno prema onom emanetu koji im je povjeren. وَكَانَ رَبُّكَ بَصِيرًا. A zaista tvoj gospodar je onaj koji sve dobro vidi. I Allah subhanahu wa ta'ala zna za to što oni govore poslaniku sallallahu alaihi wa sallam, to što mu da govore, zašto je nije mu dato ovo, zašto ono. Znači djele ženu te njihove spletke i uvrede kojima se misli da će time povrijediti Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, nemoj obraćati pažnju na to, jer tvoj gospodar subhanahu wa ta'ala dobro vidi to što oni čine i zato će ih nagraditi, odnosno kazniti. وقال الذين لا يرجون لقاءنا لولا أنزل علينا الملائكة أو نرى ربنا لا حول ولا قوة إلا بالله. هذه الإناد بعد الحق بعد النبوة نريد سا يونيكوي لا يرجون لقاءنا نجل يسوس لتسانما كاد يجل جانو ننادى يوسى نبيرو يو لا يعتقدون أن هناك حساب. Sumnjaju u to, znači da će, šta kažu, zašto nam nije došao poslanik, melek, ili zašto mi ne vidimo gospodara. Ala šekun fi uđidillah zavlja, šekun, bi sebe bi hada je kulun, zbog sumnje da je Allah istina i da je poslanik istina i da objava istina, kažu nekom dođe melek, daj da vidimo Allah pa ćemo godina vjerovat. Šta kažu Srbijanci u školi, ko je vidio Boga, ko je vidio da ga vidimo pa ćemo vjerovat. احنا هذه ناد واستغبار وجهل بربه نتي نيسوس بوزنا لله استنا سمنا يونا برزنا يو الله سبحانه إذا تتقب لقد استكبروا في أنفسهم وأتوا أتوا كبيرا ونسوا أهلي وسوين سرسما استكبروا تي بوستالي سودوني كوي بركوسي ونما كوي استوريو زنايو داوني نيسوس فوريتالي i znaju da nisu bili pa jela dao život i da će sutra umrijeti, sve im to nije dovoljno, dolazi im knjiga i poslanik ponovo, la, nijekaju sve to. Zato djele će kada prešli su sve granice. Jevme jeravne l'melaikete la bušra jevme idin lil muđrimin wa jekuluna hijran mahtura. A na dan kad vidi melek nema radosti za takve na taj dan. Oni što su nijekali, što nisu priznavali Allaha subhanahu wa ta'ala, kad dođe melek, ali bi tefsir al-melaikat al-maut au jevm al-qiyama,
kad dođe, znači znakovi jasni i čovjek vidi da je istina, kad treba duša da napusti, da onda im neće koristiti, nema radosne vijesti. Za razliku od onih koji vjeruju, bit će im na samrti يُثَبِّتُ اللَّهُ الَّذِينَ آمَنُوا بِالْقَوْلِ الثَّابِتِ فِي الْحَيَاةِ الدُّنْيَا وَفِي الْآخِرَةِ a na onom svijetu i na ovo Allah će učvrstiti one koji vjeruju. Kad dođu meleki smrti, vjerniku la, budu sa radosnom, a ovdje la bušra je ume idin lil muđlimin. A onima koji su nepravedni, koji nisu vjerovali, nema radosti na taj dan kad melek smrti dođe i na dan obračuna kada bude kijamet i kada žele ženo sakupi وَيَكُولُونَ هِجْرًا مَحْجُورًا i onda će željeti da bude daleko od toga, da ne dođe im smrt, daleko od nas. La, kad vidje pred sobom kaznu moraju da iskuse. وَقَدِمْنَا إِلَى مَا عَمِلُوا مِنْ عَمَلُ فَجَأَلْنَاهُ حَبَاءً مَنْثُورًا i onda ćemo prema njihovim djelima da vidimo šta su to oni radili, pa ćemo ih naći ne vrede ništa. Nevjernik koji nije vjerovao Allah subhanahu wa ta'ala, znači njegova djela i život na ovome svijetu nema vrijednost, neće imat koristi od onoga što je činio. Zašto? Zato što je zanijekao Allaha subhanahu, što nije vjerovao u proživljenje, što nije vjerovao onaj svijet, znači živio je samo za ovaj dunija, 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 i onda imao koristi od volaca i od vlasti i od onoga što imao, la ništa vola. Heba, bezvrijedno je sve to što čovjek ima na ovom svijetu bez vjerovao Allaha subhanahu wa ta'ala. Samo sa imanom i vjerom Allah subhana čovjek će naći dobro. Ashabul jannati yawma idin, ashabul janna, stanovnici janneta na taj dan, dan obračuna, sakupljanja, povratka Allahu subhanahu wa ta'ala, khairun mustaqarra wa ahsanu maqila, imaće najprijatniji boravak i mjesto stanovnici janneta. Allahumma jalla minhum ya rabbi Allah subhanahu wa ta'ala, stanovnika dženneta, najprijatnije mjesto boravka i najljepši govor. Znači meleki će im se obraćati salama, salama, nam na taj dan, znači neće biti povrijeđeni, jer alejhi salatu wa salam, vjernici na ovom svijetu budu vrijeđani, napadnuti, ružno im bude rečeno, ali na sudnjem danu neće imati to, nego će imati najljepši boravak, a oni koji nisu vjerovali na taj dan bit će poniženi. I šta će? يَوْمَ تَشَقَّقُ السَّمَاءُ بِالْغَمَامِ وَنُزِّلَ الْمَلَائِكَةُ تَنْزِيلًا الْآيَةِ. Ovi ajeti pojasnjavaju upravo da se radi o nastupanju kijametskog dana i znakovima koji će tada nastupiti, a to je انشقاق السماء, يَوْمَ تَشَقَّقُ السَّمَاءُ, kada se nebo otvori i nuzila al-malaika tanzila bil-ghamam, nam da će jelle še'nu spustiti oblak i da će se rastijepiti nebo od znakova, suratul inšiqaq, ida sema'u šakkat wa adinat li rabbiha wa hukkat wa ida l-ardu muddat, od znakovima koje jelle še'nu spominje o nastupanju kijameta kada će se nebo rastijepiti, wa nuzila al-malaika tanzila, i kada se meleki spuste na zemlju po zadaćama i onome što treba da čine po naredbi stvoritelja subhanahu wa ta'ala, na taj dan al mulku yawma idin il haqqu lir rahman wa kana yawman al kafirina asira, vlast tad pripada gospodaru istinitom, milostivom, i to će biti težan dan za nevjernike. Proživljenje iz kabura, prkosio Allahove riječi, nije vjerovao, nije se pokoravao, i Allah dželle šanuhu ga proživljava na taj dan. يَوْمَ يَعَضُّ الظَّالِمُ عَلَى يَدَيْهِ يَقُولُ يَا لَيْتَنِي اتَّخَذْتُ مَعَ الرَّسُولِ سَبِيلًا, tada će poželjeti svako da je slijedio poslanika alejhi selam, da je prihvatio da bude od sljedbenika Allahova poslanika. Zašto nisam slijedio, zašto nisam bio od onih koji je prihvatio da bude sljedbenik pravoga puta, pa će gristi svoje prste i ruke, govoriti ja lejteni tehaz, da Bog, da sam Bog douzeo i bio sljedbenik poslanika, da sam njegovim putem išao, zašto sam se pokoravao onome ili onome, zašto nisam slijedio poslanika alejhi selam.
Sad mnogi se povode da slušaju pretpostavljene, kako kaže, a da zapostave slijedjenje poslanika, ali se to se rabi. Ima neko pravo da zaključava mestid, ja rabi, otjeruje od ovih kuća, Kur'an kaže, istirajte iz mestida, u men Allahu mimmen mena mesadid Allah. Ima li gore od onoga koji odbranje da Allah u ovih kućama? Rekao nam Smajić, rekao nam ovaj, rekao nam onaj. Taman, zašto nisi slijedio knjigu i Allahovu riječ? Znači u pokornosti Allahu subhanahu wa ta'ala nema niko preći. Laqad adallani ya laytani lam attakhidh fulanan khalila. Da Bog da njega nisam uzeo za prisnog prijatelja. Jer uvijek čovjek s kim si onakav si. Za kim se povodi, s kim ide, ko ti je najprisniji, s kim se dogovaraš. I obično takav odvede čovjeka od pravoga puta. Iskren vjernik uzima vjernika za prijatelja. المؤمنون والمؤمنات بعدهم أولياء بعد. Vjernici istinski i vjernice jedni drugima su štićenici. A neko odvodite od pravoga puta i želi da provodi vrijeme sa njim i dan i noć, da, nije svojstvo vjernika da se, osim da ga daveti, da ga poziva, da ga podučava. A da te on odvodi od mjeseca, da te odvodi da kasniš na ono da se ne smiješ kasniti, da takav je neprijatelj. I zato ti svako reći ko nije vjerovao da Bog da nisam to uzeo toga i tog, لقد أدلني عن الذكر بعد إذ جاءني. On me odvoji od opomene nakon što mi je došla. Ostavi se njih, zašto ćeš s njima, samo ideš u džamiju, samo ovako, adi ovamo s nama. Šejtan poziva. Čovjek kada otičete u zatvor, vas će zatvoriti, vas će ovako, vas će onako. Zbog čega? Samo da ti nađe nekakav metodu kojom ćete odvojiti od slijeđenja uputi. Ali vjernik ne obraća pažnju na to jer zna da je džennet skup koji treba zaraditi i na sve spletke šejtanske odoliti. Laqad adallani ala dhikri ba'da idh ja'ani wa kana shaytanu lil insani khadula. A zaista je šejtan onaj koji obmanjuje čovjeka. Navuče ga, servira mu jedan, servira mu strasti, servira mu dunjalu, vlast. Samo da ostavi pokornost Allahu subhanahu wa ta'ala. I zato šejtan obmanjuje čovjeka. Odvraća od pravoga puta, od onoga tome je zadaća. I zaista će šeitan odvesti mnoge u jahannam. La amla anna jahannama minal jinnati van nasi ajmein. Zaista ćemo napuniti jahannam od ljudi od džina. Fabi izzatike la ugvijennahum ajmein illa ibadaka minhum al muhlasin. Tako mi tvoje veličine sve ću ih zavesti. Ovdje bila šeitan koliko ima osjeća da da se ljudi ga slijediti, osim iskrene robove tvoje. Zato, znači šeitan, la'anatullahi alejhi, vidimo da ima udjela u zavođenju ljudi. Da većina ljudi ne vjeruje. Većina ljudi ne pokorava se Allahu subhanahu wa ta'ala. Većina slijede spletke šeitanske. A malo ko istinski se sprema za ahiret i ono što vodi ka ahiretu. Malo ko provodi vrijeme u uputama moleći Allaha za ustrajnost sa ovom knjigom. Da harpovi uputa bude s njim, da ovaj život kad ga zakupa sutra i mene i tebe umezar, kao Allah, najviše sam vremena gospodar s tvojom riječi proveo. Tvoje riječi, tvoje upute su bila moja vodilja. Jer Kur'an nije, zašto je došao suratul Furqan? Da čovjeka odvoji od robovanja svemu, da ga vrati u robovanje Allahu subhanahu wa ta'ala. Kada su sljedbenici knjige uzeli Isa a.s.a. za božanstvo. Njemu se pokorili, a ostavili pokornost i slijedjenje Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Znači poziv da se vratimo čistom dinu, čistoj vjeri je upravo u svakom ajetu prožet. U svakoj Allahovoj riječi jeste poziv i slijedjenje istine i pravoga puta na pustanje zablude. Zato molim Allah subhanahu wa ta'ala da nas učini od onih koji će na dan sakupljene biti od radosni. Oni koji će biti obradovani, koji će Allah subhanahu wa ta'ala zaštititi od svega ružnoga i teškoga na taj dan. A taj dan neminovno dolazi. I svako od nas ima priliku još dok hoda po ovom dunjaluku da se spremi za ahir. Da svoje vrijeme i vakat provede u pokornosti Allahu subhanahu wa ta'ala. Jevmu sept, jevmu lahad, jevmu lithneni, jevmu tulata, larbijar, hamisa, džuma. Sedam dana stalno. Da li vrijeme koristimo da se imanski naoružamo, da oživimo svoja srca imanom, Allahove kuće da napunimo prvi, da odlazimo u mesdžid, ibadet, učenje Kur'ana, namaz i slično, da nas Allah subhanahu wa ta'ala zaštiti od zablude
jer vidimo da je malo onih koji su iskreni Allahovi robovi. Zato molim Allah subhanahu wa ta'ala da ove reči budu i meni i vama koristi, da nas učine od sljedbenika upute i da inša Allah dala nas pletkama ne padnemo, da budemo jači i čvrsti na iskušenjima koji su, koja su, a istinski vjernik zna da mora biti iskušan, jer kako je čovjek تبارك الذي بيده الملك الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا جل شأن يتاي كو يستوريو كما بريبدا الله سنة بسماء نزمني دابنا اسكو شاو كوي بوليتني زاتو سو دوبرو تربا فاستبقوا الخيرات ودوبرو ناتيتاتي uvijek da budeš prvi ko ulazi u mesdžid, zadnji koji izlazi, da učiš Kur'an, da se obraćaš Allahu subhanahu wa ta'ala u dovi noću dok se spava. Allah i daj djela na sudnjem danu će svako vidjeti, da? I onda će mu dunija biti malo vrijedan, bit će zadnji u svemu, a ahiret, zato ko krene stazom ahireta, takav je ponos na zemlji. Walillahi al-izzatu wa lirasulihi wal mu'minin. Ponos istinski pripada vjerniku, njegovo srce, ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub. Čovjek je radostan kad je u pokornosti Allahu subhanahu wa ta'ala. A u ma'asijetu i grešenju, čovjek se udaljuje od pravog puta, zato molim Allah subhanahu wa ta'ala, ni ubaid bejna nam bejna hatajana, kema ba, ba'da bejna mešika i magribu. Da Allah subhanahu wa ta'ala nas udali od ružnog, a isto kao što je razma kod istoka do zapada, da nas učini od robova koji se pokoravaju Allah subhanahu wa ta'ala, bejlan wa nahara, danju nam. Imam par pitanja. Sve. Kaže, kakav je islam stavi sama prema aplauzima, bljeskanje rukama kao što nemuslimani radi na koncertima? Aram. Ali sada tu džahelije. Nije da zbira muslimanima da tako pričaju. Subhanallah, Allahu akbar. A da nešto do hajera, kaže subhanallah, Allahu akbar. لا حول ولا قوة إلا بالله تدش الشيطان وقيل استعوذ بالله من الشيطان الرجيم لا حول ولا قوة إلا بالله. يقول ما حكم التسبية بالأيدي؟ kako se tretira u islamu čin otkrivanja mejita na dženazi i gledanje u njega? Da li je zabranjeno ili dozvoljeno? Ne, nije zabranjeno. Nije zabranjeno, samo ako neće biti u mersede. Znači da ne bi bilo to običaj kao pravilo da mora, ali rodbina prije, znači nema nekakav čin mahsus, da neko vidi tijelom lice umrlog, ne smeta. Ne smeta. Možete li mi ukratko reći šta su alevije, aleviti, ne znam tačan naziv, po čemu se razlikuju od sunita i da li se smatraju muslimanima? Zato da te... Ko to pita? S interneta. Ako pita, ne znaš. Da, to je sekta koja se u sirijskom imaju ogranaka slično kao produkt sufijskog učenja, ali osnovi svoje akide razlikuje se od ahli sunneta. Jel vidite, znači je sekta, sekta koja ima odnos. Ne. Da, hom je antasibuna ila l'islam, lakin akidatu hom ila kufrije. Ne, jedahuna anahum ala šeji, wa anahum... Ali bari imam. Ala min? Taqriba. بين الخوارج والشيعة والروافض في تركيا في سوريا منتشرين في الحكم كانوا هم في تركيا نعم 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 da se na njoj ne vidi apsolutno ništa, Allah Dželešanu o tome jasno govori u Kur'anu, sura An-Nisa 31. ajet, i neka ne dozvole da se od ukrasa nikog vidi osim ono što je onako spolja. U gore navedenom ajetu žena ne bi trebala imati ukrasa, a niti ništa spoljašnje. Je li dovoljno jasan i precizan ovaj kuranski ajet, molim pojasnite. Koji ajet? 31. Ja nisam. Ja, nuh, nuh. Nuh, da, nisam. Da, što je onako spoljašnje, znači taj ajet ne znači to da illa ma zahara minha, što se nekad ukaže nenamjerno, njen oblik, njen lik ili neka ruka s kojom koristi, neka da uzme, znači ostavi, a ne misli se na lice da je otkriveno. Ta predaja da se odnosi na lice ili la ma zahara minha ibn Abbas, la hadid, lejzit. Ili ako je bilo, onda prije nuzulu da ajatil hijab. Znači prije spuštanja ajata koji su naredili, ja iha nabiju kulli ezvađike wa banatike wa nisail mu'minin i udnin. Znači, da spuštaje svoja vela, ovaj ajet naređuje potpuno pokrivanje. Tako da la ta'aruda bejna hada,
حتى لو كان نعم. Odavno me muči jedno pitanje, imam muža koji nije vjernik, a od roditelja mi je ostao samo otac. Ja nigdje ne radim, nemam svojih primanja. Da li smijem, mimo muževljevog znanja, svoga oca pomagati novčano ili materijalno? On mi tvrdi da sam dužna i da znam da roditelji, a ja znam da roditelji moramo slušati. Međutim, isto tako znam da muž to ne bi dozvolio da bi se naljutio. Šta da radim? Da, ne moraš ba, nije šalt, nije soba, ali mali dio, da ne uzme glavnicu od imetka. Ali dio imetka da, ako je muž koji ne vjeruje, znači ako on će mu to smetati, ali osnovi ne smije da živi s takvim mužom koji ne vjeruje. Znači ako muž neće da prihvati islam, nema prava na brak s njim. A ona je dužna poštivati roditelja, i ako ga mora potpomagati, potpomaga. Ali da pozove muža u islam, da prihvati islam, ako odbije, prekine brak s njim. Želim usvojiti dijete, znam da pošto vjeratu moram zadržati porijeklo njegove loze i da ne smijem davati svoje prezime. Ali kako da postupim kada dijete koje želim prisvojiti nema porijekla, nepoznat mu otac, a nije sigurno i ne zna se komu je majka. A ona živi u domu za nezbrinutu djecu. Ono je pitanje? Želim prisvojiti dijete i znam da po šerijatu moram zadržati porijeklo njegove loze i da mu ne smijem davati svoje prezime. Ali kako da postupim kada dijete koje želim da prisvojim nema porijekla, nepoznat mu otac, a nije sigurno da se zna komu je i majka. Dijete je u domu za nezbrinutu djecu bez roditelja, molim vas odgovorite, neka vas ono. Statut takvog djeteta znači da mu se ne zna, međugovori. Ne zna mu se dok njeno je da traga za njegovim porijeklom. Gdje je rođeno, dakle, ako može da nađe njegov porijeklo, da se vrati roditeljima. Ako nije u mogućnosti, onda se to definiše da je dijete usvojeno. U smislu, znači da nije, i oni imaju njegov statut, tako, zabilježen, kako je upisano prvim momentima, i da tam bude navedeno da je usvojeno. Poseban statut. Djete. Da li je dozvoljeno muslimankama posjećivanje mezara naših umrlih? Naših umrlih. Ali mesele bih hilafija, jer ulema. Neko vidio da sinu leme da žena ne treba da bude od onih koja posjećuje mezar. A u osnovi jedan dio leme smatra da je žena ako neće biti od onih koja non stop ide na mezar. Da nekad usputno prođe kao što je Aisha radijallahu ta'ala anha, vakafat ala mezar, jedku. Znači lejse, a da ne bude adeten, da bude običaj žena da idu na mezar, ne? Alihi fiha tahdir. Jedan dio leme smatra da su proklete takve žene koje. Ali u osnovi, ako žena ne bi stalno odlazila, jedan dio leme dozvoljava, da se zvala, da imen. Ahijan, temur, selim, usput, ali da ne bude navika žena da idu na mezar. To je ispravno. Dešava mi se nekad da ostavim curenje mokraće i kada u tom trenutku provjerim šta je, vidim da je bilo curenje. A nekad isto tako ostavim da ima curenje, ali ne bude ništa na, ne bude traga od toga. Pošto mi se dešava često u toku namaza i u toku pregibanja, a pošto nisam siguran je li bilo curenja ili ne, često sam u nedoumici da li je namaz ispravan ili ne, jer nisam siguran da li je mokraća curila ili ne. Tako da postupim u takvim situacijama, neka se ovaj nagrađuje. Jer ne nam rale lijekin. Ako je, jani, jagli belih ili tjekaden, ako prevaljuje kod njega da ima tragove nečistoće, prekim će namaz. Da. Ako je, ne, znači, ono što mi je srcu bliže, ako mi srce nagije da je, znači da neće to će s njim, onda će prekinuti namaz. A ako nema, ako mi srce bliže da nije, onda će ostati namaz. يقول الله سبحانه أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن عفى على أخيه بشيء فاتباع إليه وأداء إليه بإحسان ومن عفى وأصلح في أواخر سورة البقرة فأداء إليه فاتباع إليه بإحسان ذلك تخفيف من ربكم ورحمة من اعتدى بعد ذلك فلكم في القصاص حياة نعم السؤال فيه هي قضية القصاص نعم إذا أقول نفع على أخي بشيء أبرز في لك وبتصير من ذا نفع على أخي بشيء وش في بعض العلماء يقول إذا قتل إذن جزية إيه لا هذه أو الله سبحانه لا يقتل معنا أو إذا سمح الأخي بشيء فاتباعه إليه بالإحسان وإذا
اتباعه والأداء إليه بإحسان، كل ما اعتدى عليه بعد ذلك. أنا يكو أفرش غبتنا تشترى تلوبيا نوغا إما أفراه دا يعفو عنه، إذا أراد القساس فالقساس، وإذا أراد السماح فله حق، قد جعلنا لوليه سلطانا تدال اسمه أنا مكو يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم القساس في القتل الحر بالحر فمن أوفي له من أخيه شيء فاتباع بالمعروف وأداء إليه بإحسان ذلك تخفيف من ربكم ورحمة من اعتدى بعد ذلك فله عذاب أليم فلكم في القساس كتب عليكم القساس في القتل الحر بالحر والعبد بالعبد والأنثى بالأنثى فمن أوفي له من أخيه شيء فاتباع بالمعروف نعم إحسان من أوفي له من أخيه يعني من أعطى له فعليك أن تقدم له المعروف تكون أنت يعني تقدر هذا ما هو أعطى لك ما أداء إليه بإحسان ذلك تخفيف من ربك حتى ولو ظلمك لا هو أصلا الذي أعطى له فمن أوفي له من أخيه كيف زمان يعني فمن أوفي له يعني سمح صاحب الولد يقول أنا مسامح عليك فعليك أن تحسن إليه لهذا الرجل الذي أعطى عنك القتل نعم يعني هذا من باب هل جزاء الإحسان إلا الإحسان ذلك تخفيف من ربكم ورحمة أن خفف الله عليه هذا إنسان الأمر ليس إنسان قد يعتقد أن الأمر بيد الإنسان لكن بيد الله سبحانه فقد يكون صاحب المقتول يقول أنا أفعل هذه من ربه الله سبحانه وتعالى أراد أن يكون في قلب هذا الإنسان أنه يعفو عنه نعم سبحان الله الله أكبر الله أكبر كل الأمور بيد الله فمن اعتدى بعد ذلك من كان بعد الأفض يستمر في القتل لا هذا شيء نعوبي تأخذ أخر أخوبي da mu staratelj ima pravo da oprosti. Ako ti pređe preko greške i ne traži karlan da budeš ti ubijen, znači treba da dobročinstvo učiniš tome, prema takvome. Jer to je Allah odredba da se smilovao, da taj rob oprosti ti što se ubije ubica. Onda ne, a ako čovjek ustraje i dalje u tom, da ponovo nastavi, da tako onda čeka kazna, Allah će pokuditi. Ali vad mi, to idu, in Allah subhanahu ta'ala. Čovjek, znači, nakon dobrote, nakon nečega, Allah će čuo jednom život, on ponovo ide dalje. Onda tako, ولكم في القصاص حياة أو ما القصاص لي جود أنا بتقل برازي وإدالي أغرانيسة عند سنكو لو قتل واحد ما سمحه قتل ثانية الله لا يسامح قال يكون فكون معاقبة يا ربي سبحان الله حكمة الله في الآية الله سبحانه وتعالى وشي ناشي رب أبرسني أنا كسيت هو إنك قدك شيئا كسبيل يدنو نقرأ بلا أمس يقول كما قلت أحد الإخوة يقول يوسف قد الله عز وجل أن يرزقنا الإيمان دون الابتلاء بعد القتل بعد المشاكل دائم سبع سنوات فسبحان الله الله يسامح سبحانهم الله سبحانهم الله قال سوف أستغفر لكم ربي إنه كان غفورا الله أكبر الله أكبر الإنسان إذا كان أمر الإنسان فيها معتقد أنه الصواب لا بد يكون قلبه عليه لكن الإنسان استعجل في الأمر فالشيطان يدخل فيه القتل ليس أمر حي إنما يتقبل الله من المتقين سورة سورة المائدة قليلة هذه قال إني أقتل النفق قال ما أنا بالواسطة الله رب العالمين نريد أن هو باسمي باسمك فتكون من سبب هذا من الله وشريف مسجد السبع رياتي وإما شبه إزائر دان في دوبي هو قال اسمي مسجد السلاية واتلجع بس قلت يا ربي هو رب يا بيستا قال يزلازي سلاك خل نسيري سنوترا عندهم نمرا بيت درس ويا رسيري سنوترا بس لكين جاري اخو چار شنية معوائزة سيري دو اخشام عوزا في چوز اخنا هل في هستانيش هل يبوني جنو بس هل روش
لا مو متودا هي لا ما وجه لا من الدين عرف لو يتقعد اسمه درس نونو خير خلاص تاني راح شمال ضيات سيو جيب المسجد إنه بازار ويشتغل مش اللي نحكي شغل بس ويجي للمام سيو استير خير ما كيدا دارن أبي شو كتر شيء أبي شيء ما لوكالا أتذكرني نبى مسجد ما لا ما هو ده اللي شيطان لا حول ولا قوة إلا بالله لا حول ولا قوة ولا تركوا المساجد يا شيخ تركوا بيوت الله شوف ما شد من القتل يا شيخ لا زالوا لا يقاتلونكم حتى يردونكم عن دينهم عن دينكم إن استطاعوا لا إله إلا الله لا حول ولا قوة إلا بالله لا حول كنائس مفتوحة يا شيخ طول النهار المساجد مفتوحة المساجد يا رب الصلاة تركوها لي صاحب المفتاح لا حول ولا قوة أنا اليوم قلت لبعض الناس إلى أي مستوى وصلت الأمة محمد صلى الله عليه وسلم أنهم جنب المدينة في المقابر الصحابة قبل كم 200 سنة 300 سنة كانت تربان يبنون عليه ثم لما جاءت الدعوة فسبحان الله شوف كيف لتركبن طبقا عن طبق لتتلون السنن الذين من كان قبلكم يعني بدأوا بشيء يدخلون حتى أصبح الدين حرفوه أعوذ بالله المقابر المقابر لا يجوز بناء على المقبرة البدع مهدثة تموا التربع الرابع كاملة استغفر الله هذا غير يستقلنا مزار هذا مو غاب الله يقبل لا حول ولا قوة إنسان أبدل ماجد يا رب السماوات سيد أحد مدينة شهداء محمد صلى الله عليه وسلم يا رب السماوات حمزة وزال عنه التراب يا شيخ وجاءت المطر فوجدوا الشام كما كانت ثم أصل من بالي حتى ماية الماء نفوس تنتظر الساعة اليوم الله سبحانه الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر في بيوت أذن الله ترفع يذكر فيها اسمه والله يكون كما الله دوس وليه بس الله صبر إذا ليش عيسى دوجه نفع إسماعيل إبراهيم سلام يا فاهم إسماعيل كنا بيزا لفابي قال كبيري دوبا بيلن استغفر الله عرب هل يبذل له لأنه أنهم نحن سنهر من المساجد هل كتبوا بارك عيد فوق مسجد فليكتبوها هذه سيجدها يوم الحساب ماذا كتبوها ما ألفوها كخوة سيسر خيات زاني قد بس يوم يريد كشري بيش خصنا سيسر هذا مورا ليس مولو تسيري شده كسي مورا ساني بوسنة لاش دايرو خيات يا برو مرد كمونا نيما لك حوشي ومن يه بريواتنا جامعة تواه وقوشا نسمي شري تيز بريواتي جوات كسي قايا بريواتا بستاوي استيتوسي على قايا توهر عبرو السيارة قال المجرمون النار ظنوا أنه واقع ولم يجدوا عنها مصر لا إله إلا الله أشكركم يا سلام تحبني اليوم الفاتحة الميزيوم هذا القطارات كلها مفتوحة للتونس هذا المسلم من يريد
الدنيا ومنكم من يريد الآخرة ثم صرفكم عن هذه الكلمة. نقوات الدنيا نقشها سيئة. يقول الناس من يقول آتنا في الدنيا حسنة وما له في الآخرة من خلاق. عامة الناس هم يجهلون الدين يجهلون أمور، لكن شوف المعركة داخل المسجد أصبحت الناس رجال الدين من أفسد الناس في الرسميات، مجرد أن يكونوا هم يكون تفضلوا أهلا مرحبا هم يخرجون الناس من المساجد. المفروض يكونوا إمام المسجد دائما، خاصة في هذه المدن يمر فيها كم من الناس كل يوم، أصبح كأنه لا شيء، هذه جدار وخلاص لا قيمة لها. ما في شيء يقول إذا علم إذا حكم لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله. الجلوس في المساجد عبادة الله، استفيد القلوب تحفظ الملائكة. أيوة سيدي أسجد عبادة مسجد يا ربي، أسجد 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 إشتريات نص ناي بريات مية مجلس ناي شيء ولا من أتودا وسيداش شيء ما سبق سبع مرة انتهى عن شنيت إيدك دالي من يسلس ليزا نزا مسجد كويدي إذا طلاق أنا سبقري سجد مسجد إذا تسلس لا شيطان يقرأ يقرأ ودي إذا تعود ويد مسجد إذا جيش ناول يتسد الخير ستان فام نغي نزا يقود على يميت نبقى يزبي ويز استغفر الله يا استغفر الله استغفر الله يا أنا والأخر في المكان في زرق رجل عزوز مسلم معلق مسلم شاب رجل يا أخي اتق الله حرام عليك أنت تعمل فتنة أمام المسلمين، بل نحن موش في العراق ولا في العراق، قال لي هذا الإسلام ما يقولها جاهل ما يعرف، قال لي أنت شاب ما أعرفك روح بيتك يأتيك العراق قول قبل العراق ولا شو العراق كان اسمه العراق بس أقول يا زيلو يجي من اسمه العراق مرموه ده أخوات شام موت يا ربي لا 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 قولي سأل قولي حرام عليك يا شام قولي روح البيت أقول ماشي أنا كان شيخ كاشي دسبيو العراق ودسبيو كما اشتغل قال لما هو العراق ومسلم الله يدري بس إيش تسميه هو العراق ستارون ما هو زي شهادة هذا فيديو العراق ولا رجلا صبيلا تام العراق ويرى النساء صبيلا كاش ما هي ماش تكوت خزينة الله تكوت خزينة رجلا هو كوت خزينة رجلا شو هاد رجلا أنا مالي أنا ما أنا يخبرك شو أنا ودي أشتري كذا وشيء هلا عجوز لا هم لأن الشياطين هم في بيوتهم شيطان وكوشة ما هي لما يراها تخون ما هي عند دائم تخون بس ما قرر قابل يكون ناول سنة سود مريض لما سكوشة تيسنة وكشغة وطوغة سربة ويستراسة وكوشة مصرين مكبرة لا يصلي لا يصلي الله سبحانه وتعالى قد يجب ناول سنة فيديو فيديو نوفا منسي إذا ترنمك على الله الله الرسول صلى الله عليه وسلم شيخ قال للصحابة إني أخاف عليهم كما أصابت فتنة نساء بني إسرائيل أول فتنة ما أصابت النساء كان أول فتنة بني إسرائيل في النساء ما رأى ما تركت بعد فتنة أدر على الرجال من النساء هي ما قلت فتنة المقدسة زين شيطان هو يبشى زين بشتري وشتين قيو استراس لا شيء يستدرو غدو ما في وتما نوغي ماما تستبلع لقو جنة تشوي بوسن يروب ستراس
ذلك الزواج من استطاع منكم الباقي يتزوج. هل يتزوج؟ هل يتزوج من شيء؟ المرأة المسلمة المرأة الصالحة. لكن إنسان مدرك يا شيخ مدرك الشهوة الإنسان الله سبحانه وتعالى بذكر الله لا الحمد لله وبيتاني توقع سبقا قد إيه شهوة لما رمتوا لا يجيش نفاتك ورشتوا يسودوجا من رجي أخو جبت لاش أخوري سيدي أخو ليش ما أنا شهوة لكي أتوقع لما جبت يوم ورشا كوري سلمية أخو جبت لاش أخوري سلمية الله على سلمية الله ويما الله أدماني بسم الله حلالي شهو برسنا كبيتا وكبسي شهوش سرالي ساكو المسلمة ركالة سلطانية الله يتو زبرانيو ستي رشماية لا في درس بريجة مثلا درس المسلمة عندي مستوية رياش مستوية رياش مستوية رياش مستوية رياش مستوية رياش يدن ستاني بريجة بوم هكذا سوية قدو ستاوي دون قرطة قراج بيش Ako ima zdrav pristup koji neće napraviti da ova ima, znači moraš da tvoja riječ bude od korista. Hvala, 90-95% ljudi koje sreće, koje sam ja do sad sravi, kako da pitao ga, lijepo je sam ne pristupio, možda 5% da ti kaže, gledaj svoja posla čisto meni, ja, to je mi redi, pa vale, ako ne služaj, sve vam reći. Da vam uputi, ako si ja ne djelo Allahara, ako si sreće da da Allah zadovoljaš i da se moći ti da to djelo činiš ima Allah. Nije stvar samo da radiš, nego da budeš prisutan da čuje djelo, da Allah zadovoljaš. Ako vidiš da je samo tek tako da budeš lijep, da ne smiješ. Ako djelo Allah radio, da je pol. Kako prijatno vidio, pa mjesti me tu. Da. Sad, moj punac 11. jula treba se kopao u srebro. Znači, taj dan doći će mi žena će biti smijemni, mogu li odnesiti da će sljedeći dan na mene? Jel dozvoljeno je... Čiju žena? Moju ženu. Taj dan kad je kopanje? Neće biti tu. Biće tu, ali će biti kući. Znači sam da uzmem. U Srebrenici? Ja. Dženaza, skup dženaza će biti. Jeste, ali ona će biti, ali neće tada ići na ljudima, jer će ostati kući. Smijem da se gleda, znači, odnosno, da ne znam, nije ne baca. I ono vidi to što da bi uradio. Ne smije kaći. Ne smije. Možda hvala dženazu hoću. Taj da. Hvala dženazu, ali kad bude zavrtan je mezara, ne ide na mezara. Uvuđe se. Koji je to dan, reći? Ne, stvarno. Treba na taj dan trebaju mladići s brado muđari koji je bio u borbi pa nešto da Srbi vide u Srebrenici jer zbog mi smo kad je došli su iz Maglaja prije 20 dana vlasi otac im umro a mi se jedan dženaza hajde da to mi idem na dženazu kada je ovara da ima sve došlo došlo ti, došlo je, udjeli ste, kaj mi nećemo hvat potne kiša. Ako si ako ništa ne smije da znači da ćemo kiša. Znaš što mi gledaj, nema kiše, je znakov, grom negdje udarao, pominje, la, ne mislio. Ste pisoni prostrti, mene nekada će da hvanje, kaj mi nećemo hvat. Kako? Umjesto da kažu ljudima, hej, ovo se stiglo zbog nevjerovanja, zbog neklanjanja, zbog namaza, Srebrenica, Maslenica, zbog čega? Zato što se sa Srbima počeli da živite.
i da kufru uzimate. Ne klanjate pet vakata. Ali treba doći onaj, ali je žalostno nađeš kasnije dva, tri mladića koji znaju što je din tu. Gdje su tad mladici, svi da se sakupe, da dođe 500 hiljada mladića i da oni uzmu prve sapove i klanjaju dženazu. Da ovi koji ne vjeruju, oni koji ne znaju, a bit će ratnika u Bosni. Koji neće vjerati o smrti. Ali mnogi mladići kažu da zabranjeno izbore. Kojim to rahu? Na dženazu, da zabranja pa dženazu? Miša, kje še je mnogi dženaza? Treba u najveći je broju na takve dana, da četnici, Srbi, odmetnici, džahili bosanski, vide da se islam budi. A da pozivaju islam, da imaju letke. Muslimani, wa ma kana rabbuka li yuhlika al-qura bi zulmin wa ahliha muslimun. Ni Allah ni jedan naselje uništio, a stanovnici bili dobri. Daj, a je ti podijeliti neni, strini, čerki, suprozi. Pokaj se, ja rabbi, moli Allah da. Neće ibret, a? Ibret pamet ne uzimaju ovog događaja. Smrt je ovako i onako. A na čemu umire čovjek? Da li je pokoran Allah ili ne pokoran? I oplakujem umrle. Iako nas ma jahudu na ibra mi katlihim. Kataluhum u sumahum ala bitna. Ima šansi umri. والله الناس بيوتهم للمسلمين إن شاء الله الله يخليهم الله لكن لا بد أن يكون إنسان من هذه الأحداث يأخذ هي كمخدور لكن الأسباب هنا يا شيخ المآسي وترك الدين المسلمين يا شيخ ارتدوا كثير منهم ترك الدين نعم وكيف الله سبحانه يعذبهم بعدين يغفر لهم الله سبحانه وتعالى عذبهم وقد يكون منهم لكن الآن أصل أن الحرب الوسطى كان قادم الله يغفر لهم إن شاء الله إن شاء الله هذه إبرة للمن بكي حتى يعتبر لكن الأصل يعني إنسان وصل إلى الدرجة أنه يعني كم من الناس في البوسنة لا يتين يعني ترك طاعة الله سبحانه ما يظن في الدين إلا تسمية والبدعة والخرافات ثم يظن لماذا جاءت القاب قزنا وسرعي وسرعي سرعي موزيك وبيس ميدو تسرقه غره فرانيا باز هدولا زي تيري شوي بيس قصيدة المدرسة شوي وشي هو يا ايتو دين يا أسان دسيت كوية غدنة برغي سرمونية في أمفتاتر وسامو ديوك وديسي كخزو مش i onda granate za kratko počeš i dolaziti. I ovaj narod sad je narod ušao u davet, ima ljudi koji su Allahin uputio, dao im znanje, tumače din. Ima neki koji se dvome da prihvate pravi put. Čekaju nešto. Tako, nema sumnje kad Allah pošalje upućivače i ljude koji pojašnjavaju što je pravi put. Ako tad zakaže narod i odbije davet, da čeka veću kaznu. No sad ima buđenje imansko. Vraća se dio muslimana u Bosni, Allahu subhana, ali to je malo odnosno, ali je prisutno, znači da se davet odvija. Da neko čića, da se neko boji, da neko već polac počinje razmišljati zdravije o vjeri, pa ja sam muslimano. Ubije me nam ubeva, alhamdulillah, smrt mi propisana kada Allah će, neka ti je. Kukavički odnos prema Znači, ti zajedno, ovo malo prijatelj što ste rekli, mi Allah će sam nijedan grad umjesto da su stanovnici bili dobri. Kada tu su Thank you.
Čitava dvorneka, zapravo srpska vojska čeka smrt pomoća. Ubija, hvali. Još i oni sad organizuju te sremane. Ne hvala ona hvala. Ibrahim. Ima što imaju, ovdje ima ali kombi. Ovdje ima često se hvala. Ne, ima besplatan prevoz organizovan, zapravo ne. Pa me stalo da je... Ovdje ima... Ti je nadal možemo ići, da vidiš, kužva je što... Nekad ostaje 34 s autobusa, ne daju im da dođu. Kaže, nema mjesta. Ma ja, ne daj. Da, kroz što je godine bio da priježi biti na školu koja kolona ostala. Nisu došli iz njih. Su imala matir tri svine koje daje do kupa, nisu došli, nije došla. Kaže, nema mjesta, dođu u kolonu, krenu neki ljudi pješak.